ما علمنا ما ينفعنا ونفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا عليم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وادخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. Zahvala pripada Allahu, gospodaru svih svjetova, koji nas je počastio da smo dočekali još jedno druženje sa hadisima poslanika sallallahu alejhi ve sellem, u nastojanju da njegove poruke koje nam je ostavio u vidu svojih riječi čujemo, razumijemo i ako boda primjenimo u našem životu. Salavat i selam, mir i spas našem poslaniku i miljeniku Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, kojeg je Allah dželešanuhu, kao što i majetima koje smo malo prije čuli, poslao kao svjetlost i svjetiljku ljudima. Salavat i selam njegovu časnoj porodici, plemenitima, sahabima, našim šehidima i svim onima koji slijede istinu do sudnjega dana. Zaista je poslanik sallallahu alejhi ve sellem poslan kao milost svjetovima, i kad razmišlja insan o onom hadisu gdje kaže Božji poslanik alejhi salatu ve selam da Allah dželešanuhu podijelio svoju milost na stotinu dijelova, a jedan dio te milosti je ostavio za dunjaluk i dao ga na ovome svijetu, a 99 dijelova milosti je ostavio za budući svijet. I zamisli kad razmišljaš koliko Allah veliki milostiv, a znaš, imaš na umu ovaj hadis koji podrazumijeva sljedeće, da je od tog jednog dijela milosti to da nam je Allah dželešanuhu dao Kur'an i Kerim, da nam je Allah dželešanuhu dao Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. A ima li veći blagodati za insana nego da mu gospodar stvorio ga, nije mu trebao, uputio ga, mogao ga ostaviti u zabludi, pokazao mu put i daje mu blagodati, i ništa nije naše što imamo. Iako to ništa nije naše, Allah će nas, ako Bog da, za dobro nagraditi, a za ono što je loše preko toga prići. I zbog toga, braćo i sestre, razmišljati o Allahu dželešanu milosti znači osjetiti stid prema Allahu dželešanu. Nažalost, ovo govorim u kontekstu i ovog ambijenta i dana u kojima se nalazimo. Evo, zaista vidim i hvala Allahu da nam je grad postao u tom jednom smislu, da su ljudi došli, da su gužve, da su ljudi jedni s drugima. To je lijepo, to je važno. Allah zna nijete i povode. Ali drugi jedan kontekst, braćo i sestre, pokušavajte sa ljudima koji ne razumiju stvari oko nas, koje se ovih dana dešavaju. Od svega onoga što zapravo nema veze ni sa našom vjerom, i od svega onoga što ne može biti prisutno u životu jednog muslimana. Pokušavajte, molim vas, uvijek da imate na umu da Allah dželešanu, kad govori u Kur'an o ljudima, nevjernicima, koji su pripisali gospodaru sina, druga, koji su širk počinili. U suri Merijem, gospodar svih svjetova kaže: "Tekadu sema vatu te fetarna minhu, wa tenšaqa l'ardu, wa tehiru l'đibalu hedda." Kaže, samo što se kaže, nebesa nisu iscijepala i da je zemlja podijelila se na dva dijela i da su planine se obrušile i urušile. Zašto? En da'u lirrahmani valeda. Zato što oni milostivom gospodaru pripisuju dijete. Ali pazite ovo, braću i sestre, Allah je sebe ovdje opisao kao milostivog. Čine je grešku, čine je grijeh, nije u redu, ne opravdavamo to. Ali gospodar ovdje otvara vrata milosti i nade, pa kaže, zato što su milostivom pripisali nešto što on sebe nije pripisao, sebe nije tako opisao. I zato, braću i sestre, molim vas, u danima koji su pred nama, i općenito u životu princip, ali posebno sada, sa ljudima koji ne razumijevaju Allahu dželešanuhu milost i gospodara u dobrotu prema njima i prema svim ljudima općenito, pričite na način da objasnimo da znati, razumijeti Allahu milost, znati, zapravo osjećati stid prema Allahu dželešanuhu veličini. Koliko imate mladića, devojaka koji će kazati Allah je milostiv i time sebe opravdati da radi neki haram? Zato što je Allah milostiva, jeste Allah milostiv. On će sebi naći opravdanje da radi nešto što me milostiv zabranja. E, taj osjećaj probajte kod sebe buditi i čuvati i drugim ljudima ukazivati. Podsjetite ljude na to što imaju, a nisu to zaslužili, već im je gospodar svih svjetova dao. I zato je kuranski princip uvijek da pozivaju milostivoga gospodara, a ne onoga gospodara koji kažnjava, ne onoga koji se žestoko sveti, već je princip pozivati u Allahu dželešanuhu milost. I zbog toga bih volio da taj princip uvijek imamo na umu. Ovaj ajet koji smo ovdje čuli nam u tom pravcu pomaže. I volio bih da to bude jedna uvodna smjernica. Hvala Allahu, pa nas je počastio da naša veza sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem nije neka veza koja traje jedan dan u godini ili sedmicu jednu ili jedan mjesec,
nego je to veza koju nastojimo i čuvamo ako boda kroz svaki dan našeg života. Pa od sedmice do sedmice dolazimo na halku i pokušavamo da se salavatima vežemo za poslanika sallallahu alejhi ve sellem i da učimo o njegovom životu. I gospodar će nagraditi insane za ona djela ne koja su velika, nego za ona djela koja su mala, ali su ustrajna. I ovdje samo dvije dimenzije iz ovog ašereta poznatog. Volio bi da to imamo kad govorimo Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem. Gledajte, braćo i sestre, prva stvar jeste. Vi znate za hadis kod na mene donese 10 salavata. Allah će na njega donijeti 10 salavata. Odnosno, ako na mene donese jedan salavat, Allah će na njega donijeti 10 salavata. Ako na mene donese 10 salavata, Allah će na njega 100. 10-rostruko Allah više vraća. Šta je Allahu salavat na nas, braće i sestre? Molim vas, imajte na umu ovaj kuranski ajet kojeg smo čuli. Huvallazi yusalli alaykum wa malaikatuhu li yukhrijakum min adh-dhulumati ilan nur. Allah kad na vas donosi salavat, on vas izvodi iz tame na svjetlo. Iz problema u rješenje problema. Iz nesreće u sreću. Iz svega onoga što ne volite, ono što će vas sretnim učiniti. Ali što je važno? Važno je biti ustrajan na tome putu i važno je vjerovati Allahu Dželešanu. I zato, braćo i sestre, nisu bez razloga naši stari kad ne mogu da se sjete salavat. Kad nešto zaborave, kada zagrmi, Allahumme salli ala Muhammed. Zato što je neko to razumio iz Kur'ana Kerima na pravi način, pa je kroz praksu prenio to svjetlo koje salavat sa sobom donosi. I zato, braću i sestre, vežemo se. Nedavno me jedan insan obradovo, više vjerujte nego da ti neko dunjaluk dadne. I to su te stvari koje kad ne znate gdje može gospodar, možda vaša jedna riječ, vaš neki savjet, osmijeh koji ste nekome pružili, bilo šta od dobrih djela, možda to nekome život promijeni, a vi ne znate za to. A ta djela su zapravo najbolja djela kojima će Allah Dželešanu ljudima na sudnjem danu davati težinu na vagi dobrih djela. Kaže insan, slušao sam te, kaže, nekada da se rekao jedan hadis, dakle nije to moj, ja sam samo hadis prenio i citirao. Kaže, od tada su 2 godine prošle. Kaže, mi smo to primijenili. Šta je rekao u pitanju? Kaže, ti si rekao za hadis i zaista hadis je vjerodostojan, ko prouči 10 salavata na mene, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem ujutro, i 10 salavata na veče, uadžebet lehu šefaat jeumel kıyameti. Zagarantiran mu je moj šefaat na sudnjem danu. Kaže, 2 godine su prošle svaku noć i svako jutro. Kad klanjamo akšan, kad klanjamo saba, ja sa svojom porodicom uzmemo zajedno, proučimo 10 salavata. Podsjeti meni druge na to. To je 10 sekundi posle. Ali kaže, svaki dan mi to radimo. Zato što smo čuli taj hadis i to smo odlučili da primijenimo. I vidim ja bereket u toj kući, vidim ja bereket u porodici. Ne zbog toga što ima to veze sa ovim ili sa onim, nego zato što vidiš da su zavoljeli poslanika sallallahu. Jer znate šta je pojenta, koliko ljudi to krene da radi dan ili dva, pa odustani. A zašto odustani? Pa zato što srce ne osjeća vezu. A ne može jezik da spominje nikoga stalno, osim onoga koga srce voli i ko se u srcu nalazi. To je jedna dimenzija. Vežite se salavatom i nakon mjeseca rebiju levola. I druga stvar, braću i sestre, ovaj ajet koji smo čuli jeste da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem siraja munira. On je svjetlo koje put obasjava. Gospodar u Kur'anu kad opisuje sunce isto kaže o džale šemse siraja. Allah je učinio da sunce bude svjetiljka. Pazite, braću i sestre, kako su kur'anska poređenja prelipa. Kako su slikovita da mi razumijemo svaki svoj problem na pravi način. Zima je došla i gospodar daje da se sunce od zemlje malo udaljilo. To je dakle jedan geografski fenomen, što je nauka dokazala i manje više gospodarev zakon, prije svega naravno. Kako se sunce od zemlje udaljilo, temperature su niže, hladnije je. Kad se sunce približi zemlji, toplije. Pa zašto gospodar poredi Muhameda sallallahu alejhi ve sellem sa suncem? Pa svi problemi koji imamo u svome životu, hladnoću u našoj duši. A znate koja je to hladnoća? Kad imaš sve izvan sebe, a ovdje imaš nezadovoljstvo. To je hladnoća. Kad imaš hladnoću u svojoj porodici, svi su tu, a tebi nešto nije lijepo. Kad imaš hladnoću na radnom mjestu, kad imaš ljude s kojima živiš i radiš, a nemilice nikako tu. Znate šta je uzrok te hladnoći? U bilo kojoj formi smislu. Pa to što smo se udaljili od sunca, kojeg je Allah Dželešanu kao milost poslao, to je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Allahov je zakon u Kur'anu. On je svjetlost koje put obasjava. Ja ću vas samo zamoliti, braću i sestre, molim vas, priđite malo samo naprijed, stoje neka braća na vratima i sestre, iskoristite, ima slobodnog prostora, priđite. Vjerujte, braću i sestre, kad bismo samo o tome razmišljali, samo o toj dimenziji kad bismo razmišljali, dok dolazim ovam i razmišljam, ovaj hadis koji ćemo pročitati večeras, pa koju pouku hoću da vam kažem još jednu dodatno, onda mi gospodar otvori
Gledajte, braćo i sestre. Kad Allah opisuje Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, kaže febima rahmetin minallahi lintalehum. O Muhammede, ti si zbog Allahove milosti prema tebi, milosti prema ljudima. Pazite, braćo, ovo je Allahov princip, zakon Kur'ana. Njegova veza sa Allahom je bila čista i ispravna. Pa je Allah zbog toga dao milost u njegovo srce. A kada milost ima u nečijem srcu, pa mora taj insan da pokazuje blagost oko sebe. Razumijevanje, ljubav prema ljudima, poštovanje. I dalje gospoda nastavlja pa kaže وَلَوْ كُنْتَ فَظَّنْ غَلِيظَ الْقَلْبِ. A da si bio osoran i gruboga srca, لَنْ فَظُّ مِنْ حَوْلِكَ. Svi bi se razbježali oko tebe. Svi bi se razbježali. Da, kao da nam gospodar kaže da tvoja veza sa Allahom nije ispravna, gospodar ti ne bi milost dao. A kada nemaš milost, da ne mogu ljudi biti oko tebe, zadovoljni s tobom. Ne možeš ljude privući oko sebe. I zbog toga, braću i sestre, ovo je Allahov zakon koji nam gospodar daje. Hoćeš da te ljudi vole, budi milosti prema njima. Kako ćeš biti milosti prema njima? Ispravi svoju vezu sa Allahom, Želešanu. Pojačaj svoju vezu. Jer Allah kaže u Kur'anu, febima rahmetin min Allahi, zbog Allahove milosti prema tebi. Da ti Allah nije dao milost, ne bi ti bio takav. I zbog toga, braću i sestre, hladnoća sva u našim životima je što ne slijedimo put Muhammeda a.s. koji nam je Kur'an i Kerim jasno objasnio, trasirao. I hoćemo sunce, hoćemo toplinu. Pa pazi, samo ovaj ajet da razumiješ. Evo ovaj ajet koji sam sad citirao. Aha, znači ako ja popravim vezu sa Allahom Dželešanom, gospodar će meni neminovno milost u srce da spusti. A kada milost u mome srcu stanuje, ja ću to da manifestiram oko ljudi oko sebe. Kroz blagost, kroz lijepo ponašanje, kroz to da ih ne odbijam, da ih ne uvrijedim. A onda će ljudi da me voli i neće se razbježati kao što kaže Allah u Kur'anu Kerim. Objašnjenje, braćo, za sve, sad je pitanje, hoćemo ili nećemo prihvatiti taj njegov put i te smjernice. I zbog toga, braćo i sestre, nam treba stalno da se posjećamo, da se družimo i vežemo za hadise Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Jedan je šejh sjedio sa učenicima svojim, čitao zbirku imama Buhari i došao je neki pored njih. I onako nije to bilo da kažem u najboljoj namjeri pa da mu se odgovori na neki prikladan način, nego je bilo onako zlonamjerno i kaže, pa dobro, vi sjedite tu i zamislite sad neko da nama dođe. I ja vjerujem da ima ljudi, dežurni komentatora, koji bi sada došli i rekli šta vi, kaže, ovdje ljudi rade. Šta će im, kaže, to? Bolje im je da su išli, ne znam, da prave fabriku. Bolje im je da su odšli tamo da su radili ovo ili ono. A ne bi im smetalo da su odšli haram da čini, ali problem kad se dođe, Allah da se spominje. A zbog čega, braću i sestri, znate zašto? Princip jedan životni. Progonjenje nekoga je znak slabosti progonitelja. Kad progoni neko nekoga, to je znak slabosti progonitelja. Ja kao vjernik, kao musliman, ti kao musliman, muslimanka, ja vjerujem Allahom, dragu, nemamo problem ni sa jednim insanom u ovome gradu. Vjernik, nevjernik, ove nacionalnosti ne interesuje me, dok ne ugrožava moj hak i moje pravo. Nema problem sa njim. Zašto? Jer sam ja u svojoj vjeri našao svoj smjera i mir. Je li tako? Ništa me ne dotiče. A zašto onaj tamo ima problem sa mnom? Zašto me proziva stalno? Zašto mu smeta moje nešto? Zašto je problem kad se omladina skupi da uči? Zbog čega, braćo i sestre? Pa zato što njegova duša nije našla mir u svome svjetonazoru. Pa i taj mir koji nema, odnosno nemir koji živi u njem, on ga manifestira, pokazuje kroz to što proziva i napada ljude koji su našli svoj mir. Je li jasno, braćo i sestre? Zato mi, Bošnjaci, muslimani, to treba da bude jedan princip na kojem će se generaciju odgajati. Kuranski princip, hvala Allahu, braću, imamo državu. Kakva je ta, vjerujte, znate kolika je to stvar. Jedan historičar nedavno kaže, ovo je prvi put da Bošnjaci nemaju, kaže, svijest, odnosno da lahko zaboravljaju, jer kažem čovjek, kad je posle drugog svjetskog rata, iako su muslimani tada Bošnjaci genocide doživjeli i strašne torture, bilo je, šuti, ne pričaj o tome, nemoj tu da se govori. Jednostavno, sistem je tako nametnuo da se to stavlja po tepih. Kaže, ovo je prvi put nakon 11 genocida da muslimani, Bošnjaci, imaju historiju sjećanja, imaju osjećaj da se sjećaju svojih žrtava, da gaje tu memoriju, da razmišlja o tim stvarima koje su bile pa prije 20 i nešto godina. I to je veliko. A kaže, znate zašto? Zato što je ovo prvi put da su se Bošnjaci, muslimani borili za svoju domovinu. I zato, braću i sestre, drago, ovo će da bude princip moj, vaš i svačiji. Kao Bošnjak, musliman, muslimanka, imam svoju vjeru, imam svoj din islam, to je moj duhovni identitet. Ima svoj nacionalni identitet, ima svoj identitet u vidu jezika. I to nemoj niko da mi dira. Nikoga ja neću dirati. Dakle, niko mi ne smeta, kakav god da je, nevjernik, vjernik, bilo što ne smeta mi. Ali onoga trenutka, kada bi neko dirao ono što je moje, i moj identitet da ugroži, neka zna da ćemo prvi ustati da taj identitet branimo. I zato, braću i sestre, to je najljepša stvar kad si vjernik.
ti si svoj mir našao u samome sebi. I dolazi tome šejhu koji se učenicima sjedi i čitaju iz zbirke imama Buhari. Kažu, šta vi to, kaže, radite? Pa ljudi do mjeseca došli. Zbog toga sam sve ovo ispričao. Kaže on, pa šta je, kaže, tu čudno? Ti su, kaže, ljudi došli sa stvorenog na stvorenu. A kaže, mi sa ovim znanjem dolazimo do stvoritelja svih svjetova. I zbog toga, braću i sjestre, sjetimo se domom Fatihom imama Buhari, ću hadijsku zbirku čitam, i da li lahel Fatiha. Došli smo do poglavlja koje glasi Babu Fadli Salatil Džemati. Poglavlje koje govori o vrijednosti namaza u džematu. Zajedničkog namaza. Wa kana al-aswad idha fatathu al-jama'atu dhahaba ila masjidin akhar wa ja'a Anas ibn Malik ila masjidin qad sulli fihi fa adhana wa qama wa salla jama'atan. Ovo imam Buharija navodi kao jedan uvod ovaj hadis, pa kaže ono što je od predaja došlo do njega, kada bi Esveda, jednog od velikana iz prvih generacija, prošao džema, dakle prošao namaz u njegovom džematu, on bi, kaže, otišao u drugu džamiju, pokušao bi da potraži drugu džamiju. A Enes ibn Malik radijallahu anhu došao je u jednu džamiju koju se već bilo klanjalo. Dakle, i onda je opet proučio ezan i kamet, ponovno proučio ezan i kamet i klanjao skupa sa svojim prijateljima koji su bili sa njim. Dakle, ponovno uspostavio džemat, zašto? Da bi uzeo nagradu ako Bog da džemata. I znate za onaj događaj kada jedan čovjek žuri u džamiju da stigne, odnosno jedan mladić, dječak, žurio da stigne u džamiju na ikindiju namaz. I kako je došao u džamiju i sada da stigne tamo i otvara vrata, ljudi već izlaze, završilo se sa klanjanjem u džamatu. I kaže, jeste klanjali kindiju? Kaže, jesmo. I ono onako ono uzdahne, ono teško mu bilo što je. A kaže njemu ovaj čovjek, kaže, slušaj, kaže, sine, evo, kaže, tebi moj namaz, a daj ti meni svoj uzdah. Poenta je, braćo i sestre, u tom osjećaj koji insan ima prema namazu u džematu. A može insana proći, može biti, naravno, prošli put smo to kazali, da čovjek treba gledati što je moguće više da klanja namaz u džematu. I to je jedna od stvari, ali isto tako postoji kontekst koji čovjek treba da razumijeva na pravi način. Ne opravdan izostavljati džemat je već problem, ali isto tako obaveza je vjerniku muslimanu također da gleda što je moguće više namazu u džematu iz jednog posebnog razloga, a nadam se da će nam to ovaj hadis ako Bog da pojasniti. 645. hadis glasi ovako: Hadesena Abdullah ibn Yusuf qala akhbarana Malik an Nafi' an Abdullah ibn Umar. Abdullah ibn Yusuf je pričao, a njega obavijestio Malik prenoseći od Nafija. On od Abdullah ibn Omera, sina Hazreti Omera radijallahu anhu, zato znate. Enne Rasulallah sallallahu alaihi wasallam kal, salatul džemaati tefdulu salatel fedvi bi 27 derađaten. Namaz skupno, namaz u džematu obavljen, kaže poslanik sallallahu alaihi wasallam, vredniji je od 27 stepeni deređa od pojedinačnog obavljenog namaza. Sljedeći hadis u zbirci imama Buhari je 646. Drugi je samo sened, prenosi se od Ebu Sejida al-Hudrija. Isti hadis potpuno, samo se spominje da je koristio poslanik sallallahu alejhi ve sellem broj 25 puta. Dva rivajete, dvije predaje. Neki učenjaci kažu da to može biti da je poslanik alejhi salatu ve sellem kazao u dva različita slučaja na dva načina, a neki kažu da ashabi nisu najbolje, odnosno nisu precizno čuli da li je hams ili seba, pa se onda prenijelo na taj način. Ali poenta jeste da jedna suština, braću i sestre, u arapskom jeziku generalno, u Kur'an i Kerimu, kad se koriste brojevi, to ne znači nikakva kontradiktornost, jer Allah Dželšanu kad u Kur'anu opisuje kako izgleda jedan dan na sudnjem danu, na budućem svijetu, u jednom ajetu kaže da je kao 1000 godina, a u drugom kao 50.000 godina. Onaj koji izvana gleda, rekao bi, kontradiktorno. Isto kao ovaj hadis, rekao bi, zašto ovako? Ali poenta nije u samom broju, nego poenta u tome da taj broj ukazuje na neku dimenziju fenomena o kojem se priča. Kad govori se o vremenu Kur'anu, to znači da je nemoguće vrijeme uhvatiti u ovo zemaljske kriterije, vrijeme na ahiretu. To je druga dimenzija potpuno. Kao što su drugi zakoni vladali utrobi majke kad si bio. Isto tako vladaju drugi zakoni ovdje, treći zakoni vladaju tamo. I ne možeš porediti te za Allahovo to određenje. Isto tako ovdje na poslanik sallallahu alejhi ve sellem kroz ovaj primjer slikovitim brojem ukazuje na to da namaz koji se klanja u džamatu je 25 ili 27 puta vredniji od pojedinačnog namaza. Braću, nije ibret u broju, nije ibret u broju. I ne znam da li sam vam spominjao, jedan je moj ahbab pričao mi ovako prije par godina.
u zanosu ramazanskom kaže, ja sam pročitao negdje hadis, iako to nije hadis, nego izmišljena predaja neka, dakle nije hadis, nije vjerodostojan uopšte. Pročitao je negdje. On nije bio nešto posebno da kaže mučevan, ali iskreno bio u svojoj vjeri. I on je htio da to ostvari. Kaže, ko prouči 1000 puta za 27. noć suru Kadr, kaže, sanjaće Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Čuj, rekao, jesi proučio? Pa kaže, ja sam to nanijetio, bio je 27. noć došla i kaže, ja krenuo da učim. Pa dobro, šta bi? Pa kaže, ja sam se zaučio i zabrojio sam se ja i stvarno učio sam ja i brojio sam ja to sve na tespih i tako dalje. Pa šta je rekao bilo na kraju? Pa kaže, ja sam se toliko zaučio i zabrojio da sam, kaže, ja u jednom trenutku zaspuo. Pa dobro, rekao, si sanju Muhammed a.s. Pa kaže, ne samo da ga nisam sanju, nego sam, kaže, prespavu, kaže, i sehur, i sabah, i sve od umora, kaže. Jer nije pojenta u broju, braćo i sestre. Pojent u tom da ti broj kaže, a ovo je nešto puno, neko mnoštvo, nešto sve. Jer gledajte, ima ashaba, braćo i sestre. Sa'd ibn Mu'az primio islam u 30. godini života i preselio u 36. godini života. Zbog njegove smrti, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, zatresao se arš milostivog. Jel se stvarno zatresao, sam mislite? Pa nije simbolika, nego koliko je njegova smrt bila potresna za umet, odnosno za zajednicu, koliko je vrijedio u toj zajednici. Za 6 godina života. 36 godina nisam imao. Imate ljudi 100 godina žive, bolje da nije ni jednu godinu živio. A imaš ljudi koji žive malo, ali vrijedi njegov život puno. Zašto? Allah mu bereketa dao. Zato vam kažem, nije iberte u broju, nemojte ovo da gledate, da brojite. Sada klanio sam toliko, pozme neko na digitron kalkuliše. Allah zna, kao što onaj dječak žurio, pa uzdah njegov je možda vrijednije od onoga namaza tamo. Ali ima princip drugi. Šta je smisao namazu džematu? Zbog čega je to tako važno? Braćo i sestre, zato što kroz namazu džematu mi ostvarujemo jedan od temeljnih razloga stvaranja čovjeka. Allah nam je u Kur'anu rekao, ja ejuhen nasu, inna halaknakum min zekerin wa untha. O ljudi, mi smo vas stvorili od čovjeka i žene. Wa dja'alnakum šu'uben wa qabaila. Podijelili smo vas na ljude, na plemena, na rodove. Allah tako, to je Allahu zakon da smo podijeljeni u rodove, u plemena, u zajednice, na kraju porodice. Šu'uben wa qabaila. Zašto? Li te'arefu, da biste se upoznavali. Nije rečeno Kur'an da biste ratovali, da biste svađali. Ali ljudi ne razumiju Allahove zakone, ne razumiju zašto su tu, pa ne ispunjavaju Božji propis i ovaj zakon koji Allah dao, naredio. I zbog toga imamo sve što imamo. I u džematu se upoznajemo, braćo i sestre. U džematu se veže naše to tkivo. Džemat je to što proizvodi zapravo da možemo stvariti ono što nam je Allah Dželšanu Kur'an naredio. Pa ja uvijek kažem, volim da ponovim, čovjek koji je džematlija u džematu, Allah ne može imati nerješiv problem. Džematlija ne može imati nerješiv problem. Bilo da je financijske prirode, bilo da je bilo koja vrsta problema. Ali zašto? Kad se zna, kad je tu, kad je u džematu, kad jedni drugi informišemo, kad jedni drugima želimo dobro, da pomogu, koliko možemo, na koji bilo način. Pa znate, kad onome čovjeku došao, kuca na vrata, kaže, halal, prijatelju, treba mi hitno, mi je potreba jedna, ako možda mi posudiš samo. I ovaj kaže, nije problem, koliko treba 400, kaže, dirhima. I ovaj odje tamo, izbroji i dadne mi. I vraća svoju kući i sad ono suze mu na oči. Pita ga Hanuma, kaže, jel to Allah ti je žao što je posudio? Džematli, bratu iz džemata. Pa kaže, nije mi, kaže, žao toga. Nego mi, kaže, žao i teško mi je što nisam znao sam, prije nego što mi je došao na moja vrata, da je moj brat u potrebi. Što nisam sam to znao. A kako ćemo, kad su nam džemati izgubili smisao? Naravno da je važno klanjati namaz na vrijeme, klanjati ga u džematu. Ali suštinski je smisao da se upoznam, da znamo jedni za druge. Pa Hasan al-Basri kaže, draže mi je izaći u susret i pomoći bratu muslimanu, nego 2 mjeseca ostati u džamiju ti kafu. Tvoj namaz je između tebi Allaha Đelešanu. Koliko je taj namaz vrijedan i kod gospodara težak, to će se manifestirati kroz tvoje ponašanje, kroz svoju međuljudsku relaciju, kroz to koliko hoćeš da pomogneš. Hikaja jeste, ali ja uvijek volim to ispričati kao jedan simboličan primjer šta znači osjećati džemat. Braćo i sestre, spominje se da su ljudi otišli na hađ jedne godine. I kada su bili dolje, jedan od hađija je usnio san i u tom snu čuje dvojicu meleka kako razgovaraju. I kaže sada ova jedan od meleka, kaže, jesi li, kaže, čuo, o Allaho robe, melek govori meleku. Ove godine, kaže, gospodar, kaže, nije nikome hađ primio, samo jednome čovjeku je ukabulio. Nikome nije hađ primljen, samo je, kaže, primljen jednome čovjeku. I ovaj se čovjek koji je to sanio, probudi se i onako sav prestrašen, prepadnut, počne da uči dove za sebe, za umet i za sve muslimane koji su tu. I
sutradan opet usne san u haremu Kabe. I u tom snu opet čuje dvojicu meleka kako razgovaraju i kaže: radosna vijest, Allah je ove godine hadž primio svim muslimanima koji su došli. Pa kaže: zašto? Jučer si mi rekao da nije primio. Pa kaže: zato što onaj jedan od kojeg Allah bio u početku u Kabuliju, učio je dovu da Allah svim ljudima primi hadž koji su te godine došli tu. Pa je Allah njegovu dovu primio. Dakle, simbolika, poenta, braću i sestre, jeste. Doći ovdje, Allah kad u Kur'anu opisuje, gledate, ljude koji su smireni, koji su korisni. Znate koje je njihovo prvo svojstvo? Kaže Allah dželešan: innel insane huliqa helua. Pa Allah najbolje poznaje nas, kaže: čovjek je stvoren kao malodušno biće. Dakle, pazite, šta to znači malodušno? To je korkuto prijevod, ali evo da malo pobliži. Ida mesehul hajru menua. Pazite, kada mu krene u životu, ne možeš da mu priđeš nikako. Jeste primijetili takve ljude oko sebe? Kad mu ide, ne zovete i ne prilazite, ništa ne trebam niko više u životu. I to imamo u svojoj rodbini, u svojim komšiluku, u svojim prijateljima. Kad mu ide sve, kad uspije, nevažan si. O ida mesehu šerru džezua. A kada mu ne ide, onda Bogam pojede se sav. O ida mesehu šerru illa musallin. Osim oni koji, kaže, klanjaju. Kaže Allah u Kur'an, koji klanjaju. Koliko ljudi klanja, ovako se ponaša. Jel' tako? Koliko ljudi klanja, ovako se ponaša. Kad mu krene, zaboravi ko je, šta je. I one koji su mu pomogli. I brata muslimana svakoga. Nego mjeri koliko ima interesa kod ovog, koliko kod onog. I zato, braću i sestre, znajte jedan princip. I ovo je vrlo, volim da ponovim ovo. Ona insan ko dođe kod bogataša ili dođe kod vladara i pogne glavu pred njim, trećinu svoje vjere je izgubio. Jer se kičma ni pred kim ne lomi osim pred Allahom dželešanu. Dostojanstvo, poštovanje, to je jedna stvar. Ali se pred Allahom samo kičma lomi. I pasite, kaže Allah, osim klanjača, ilal musallin. Pa kako, Allah, dragi, zašto? Onda Allah dalje objašnjava, kaže: ellezine hum fi salatihim daimun. Oni koji su na namazu stalno, koji nisu samo džami radi reda, formalno, nego koji su ovdje u safu, koji su izvan džami u safu. Ako smo ovdje zajedno, jedan drugom pomažemo, želimo dobro, ne ogovaramo se, pa da budemo takvi izvan džami. E takvi će biti lišeni ove osobine malodušnosti, ove osobine oholosti, ove osobine da kad mu ne ide, da ne zna šta će sa sobom. Vraća odgovor su u Kur'anu tu, u sunnetu su odgovori tu. Do nas je samo hoćemo da razumijevamo suštinu. I zato, braću i sestre, suštinu razumijete je mnogo važno. Vjerujte. Pa vidite, ova rečenica Hasan al-Basira nam ukazuje da vjera kao obred je vrlo važna stvar. Suštinski bitna stvar. Ne možemo reći to nije potrebno, to nije naređeno, to nije bitno i tako. Naravno da je bitno. I namaz, i post, i zekat, i učenje Kur'ana, i hidžab, i svaki drugi propis. Naravno da je bitno. Ali to sve mora da proizvede plod neki svoj da dadni. A taj plus su zapravo naše međuljudske relacije. I zbog toga bi, braću i sestre, završio s jednim događajem interesantan iz povijesti Islama koji nam ukazuje na suštinu i smisao razumijevanja zapravo šta to džema treba da znači. Čemu nas džema treba da nauči? Vi znate da je Imam Šafija bio učitelj mama Ahmeda. Velikan Islama. Kakvi su to velikani bili, kaže Ahmed ibn Hanbel, kada je svake noći bi ja usnio Muhammeda sallallahu alaihi ve sellem. Kada jedne noći ne bi sanjao Božijeg poslanika, kaže, optužio bi svoju dušu da je licemirna. Da sam licemir, kaže. Zašto ja njih Allah uzdigo? Zato što su iskreni prema Allahu bili. I zato važno ti je Allahu zadovoljstvo. Sve nakon toga će sam od sebe doći, ali nemoj da ti ništa bude bitno osim Allahovog zadovoljstva. I Imam Šafija je bio njegov učitelj. I pošto nisu živjeli u istim gradovima, Imam Šafija bio u Egiptu, Imam Ahmed bio u Bagdadu. Gledajte, braćo, ona čerka od Imama Ahmeda je čula puno o Imamu Šafiji. Zato ono kad učenik ima učitelja o kojem priča na sva zvona, ono kako on njemu draga, kako ga je naučio svemu, pa je fasciniran sa njim. Otprilike razumijete o čemu se radi. Evo učitelja na televiziji, znate ono, zato što on svjestan da ga je naučio nečemu. I svi smo mi imali u svom životu takve ljude. I danas ih imamo. I kad je on pričao svojoj kćerkici o svom učitelju Šafiji, kako on poseban, kako je čestit insan, kako je produhovljen i tako, ona je sada, razumijevajući život svoga oca, očekivala, ovo kad on dođe, baš me zanima kako će on provesti noć. Šta će on raditi sada, ono, ipak je on veliki učitelj Šafije, znate. I došao Imam Šafije i sada kako su tu sjeli nakon jacije i tu nešto su malo večera, ali malo se družili, kaže on: ja sam umoran sa puta, sam ja bi idem spavat. Nije, kaže, problem, šejh efendi, tamo ti je, kaže, soba, tu je tvoj krevet, evo ti ovdje voda iz abdesta za sve što ti treba, dakle, pripremili mu ono što je najosnovnije. I kaže, kćerkica je čitavu noć
da kažem, dolazila, dakle mala djevojčica, dolazila i svoje uši stavljala na njegovu, na njegovu sobu i pokušavala da vidi, da shvati šta je zapravo, šta radi, ti imaš Afi. Ona je primijetila, jednom trenutku čula je kako on zapravo leži u svojoj postelji. Jer na osnovu zvukova to nisu bile složene konstrukcije koje danas, mogla je da vidi da on leži u svojoj postelji. A ona očekivala šta, da će uzeti abdes, čita ono sada klanjat, da će da tu zikri, da plače, da uči Kur'an. Ona spava tu. Kaže, sutradan ujutro imam Ahmed budi i mama Šafiju. I sada toj djevojčice snovi se njeni srušili, znate, jer ona je živjela jednoj svojoj nekoj idealnoj slici, vjerojatno vidjeći babu kako živi svakodnevni život tu. A onda kaže, imam Ahmed, moram te pitat nešto ime svojeg čirke. Ona meni kaže, tako i tako, očekivalo od tebe to i to. Pa kaže, gdje mi objasni, molim te, jer ona kaže, sada nije jasno, ti si moj učitelj, ja te toliko hvalio, a ona kaže, od tebe nije ništa vidjela osim da si došao i evo i zaspo do saba. A onda on kaže, vidi, kaže, prvo, Ahmed, ja sam, kaže, musafir, to je prva stvar i potrebno je bilo odmora. A kaže, druga, kaže, stvar, jeste što ja nisam, kaže, spavao u svojoj postelji, nego sam, kaže, radio nešto što je korisnije za ummet od moja dva rekata namaza. Subhano, pa kaže, šta se radi? Kaže, uzeo sam, kaže, jedan hadis Božijeg poslanika, sallallahu alaihi wasallam. A to je onaj hadis, znate, kada je onaj vrapčić preselio, kada je uginuo u igri, pa je poslanik, alaihi salatu wasallam, onome dječaku kazao, ja eba umeir ma feale nugair. O, ebu umeir, šta je tu radio nugair, onaj vrapčić, da kažem. Jer to je jedan hadis koji ima mnogo fajdi u arapskom jeziku i kaže, izvlačio sam poruke iz toga hadisa. Izvukao sam, kaže, preko 70 poruka sinoć iz tog jednog hadisa. Kaže, mislim da je ovo korisnije za moj ummet nego da sam klanio dva rekata kao musafir. To je, braćo i sestra, suština. Da budeš dio rješenja, ne dio problema. Da gledaš malo šire, a ne samo sebe. Pa kad klanjamo namaz, sami kad smo, ijake nabudu, o ijake nestain, samo tebe obožavamo, u množini učimo. Zašto je Fatiha u množini? A sami učimo. Da bi nas gospodar naučio da se osjećamo dijelom džamata, da su problemi braće muslimana naši problemi, da su uspjesi naše braće i sestara muslimana, muslimanki, naši uspjesi. Bez tog razumijevanja džamata, braće i sestre, bojim se da ne možemo vratiti ono što tražimo od ummeta, što tražimo da budemo oni koji Allah pomogao i dostojanstveno učinio. I zato, braćo i sestre, dolazimo u džemat, borimo se za nagradu džemata. Ali suština džemata nije samo obaviti namaz tu i vratiti se svojim poslom, nego suština jeste biti dio te zajednice koja pomaže da se za mali korak neko stanje naprijed popravi. Pa ako bude insan bio iskren na tom putu, Allah će dati bereket ako bude u toj namjeri, u tome poslu. Da nas gospodar počasti, ako bude da bude zadovoljan sa nama, da proučimo da amin. A'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Gospodar naš, počasna se, nemoj nas poniziti, gospodar naš, oprosti nam grijehe, nemoj nas kazniti. Gospodar naš, počasna dženetu i svakim djelom koje dženetu približava. Allah, zaštiti nas od džehennema i svakog djela koje džehennemu približava. Gospodar, počasna za kelime šehadet stanu u srcima našim. Počasna nas, gospodar, da sa dunjalka odemo sa kelime šehadetom. Gospodar, počasna da čuvamo naše namaze. Gospodar, počasna da čuvamo naše džemate. Gospodar, počasna da budemo dio rješenja, ne dio problema. Gospodar, počast nas da budemo od onih koji će popraviti stanje u našoj zajednici. Gospodar, počast nas da ne budemo od onih koji će rušiti stanje u našoj zajednici. Gospodar, počast nas da budemo od onih koji će vidjeti sveta mjesta Mubarek, Meku i Medinu na dunjalku. Gospodar, počast nas da na dunjalku vidimo Muhammed alejselam u snovima našim, a neka nas on na sudnjem danu prepozna kao sledbenike svoje. Gospodar naš, počasti ummet Muhammed alejselam. Olakšaj ummet Muhammed alejselam. Ojačaj ummet Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Gospodar, počast nas da se volimo kao što se voljela ashabi Muhammed alejselam. Gospodar, ubaci među nas ljubav kao što si ubacio među prve generacije muslimana. Gospodar, počasti nas i vrati našu omladinu islamu na najljepši način. Gospodar, daj da tebe volimo više od bilo čega drugoga. Gospodar naš, daj da se kajemo svakoga dana tebi, da se za naše grijehe vraćamo tebi, gospodar naš. Gospodar naš, pomozi nam, nemoj nam otežati, ti nam olakšaj. Onaj koji je tužan, ti mu tugu njegov otjeraj. Gospodar, onaj koji je bolestan, ti mu zdravlje podari. Gospodar, onaj koji ima neki ispit, ovo svjetski, ono svjetski, ti mu pomozi ispit svoj da položi. Pomozi mladićima i djevojkama koje žude za hajrli brakom, da se hajrli ožene i udaju, gospodar naš. Gospodar naš, olakšaj nam, nemoj nam otežati, neka dunjalak ne bude naša najveća briga, neka Kur'an bude proljeće srca naši. Gospodar naš, ako mi zaboravimo tebe, nemoj ti zaboraviti nas. Ako mi zaboravimo tebe, nemoj ti zaboraviti nas. Ako mi zaboravimo tebe, nemoj ti zaboraviti nas. I budi nam milosti na danu kada ni metak ni sinovi neće koristiti. Subhane rabbike rabbil izzati amma yasifun, wassalamun al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin, al-fatiha.